Pokrajinski zaštitnik građana je institucija koja postoji već 20 godina, a 18 godina je koordinator mreže institucija okupljenih pod nazivom Život bez nasilja, koje su usmerene na sprečavanje i prevenciju nasilja u porodici, odnosno rodno zasnovanog nasilja. Ova današnja konferencija koja se održava u rektoratu u Novom Sadu je zapravo godišnja standardna konferencija naše institucije i celokupne naše mreže na kojoj se sakupljaju naravno svi oni koji su institucionalno uključeni u prevenciju i borbu protiv rodno zasnovanog nasilja. Znači ovdje ćemo imati predstavnike pravosuđa, sudova, tužilaštava različitih nevladinih organizacija koji su aktivni u cijeloj toj stvari, a također treba da naglasim da cijelu ovu konferenciju organizujemo zajednički sa Ministarstvom pravde Republike Srbije. Činjenica je da su rodno zasnovanim nasiljem najteže pogođene žene i procentualno je gotovo 3 puta više ženskih žrtava nasilja u porodici u odnosu na muške, navode iz Ministarstva pravde. Bilo koja vrsta nasilja u porodici ostavlja na žrtve teške fizičke i psihičke posljedice, a ishod često može biti fatalan. Stoga je neophodno da svi mi kao društvo reagujemo i da najpre osnažimo sve žrtve nasilja, da o istome ćute, već da ga prijave. Također je potrebno da svi zajedno promovišemo društveni kulturne obrazce, promjenu društvenih i kulturnih obrazaca koja je prvenstveno usmerena ka eliminisanju svih vidova diskriminacije i rodnih stereotipa koje se prvenstveno odnose na inferiorni položaj žena u društvu. Veliki broj ubistava žena mogao je biti spašen da je nasilje prijavljivano i da su žrtve i učinioci nasilja u porodici bili poznati institucijama sistema. Od ključnog je značaja pravovremeno delovanje i senzibilisanje profesionalaca čiji je cilj da prepoznaju, a potom i spreče dalju eskalaciju nasilja u porodici, naglasila je Šćepanović koja je podsjetila da je na sajtu Ministarstva pravde otvoren link Isključi nasilje koji informiše građane o njihovim pravima u ovoj oblasti, a kojima se i promoviše intersektorska saradnja u sveobuhvatnoj zaštiti žrtava od nasilja. Također su održane i radionice koje je pohađalo 1000 predstavnika pravosudnih funkcija kao i drugih nadležnih institucija. Radionice pod nazivom Efikasan institucionalni odgovor na nasilje u porodici održane su u ukupno 39 osnovnih javnih tužilaštva u 10 okruga na teritoriji Republike Srbije, uključujući i grad Beograd. Također, novembra mjeseca ove godine Ministarstvo pravde je u saradnji sa UN Womenom organizovalo i 2 radionice za sudije prekršajnih sudova na području Novog Sada i Beograda za ukupno 60 učesnika sa temom odgovor pravosuđa na rodno zasnovano nasilje prema ženama i nasilje u porodici. Cilj ovih edukacija jeste da se kroz razmenu znanja i iskustva dođe do najadekvatnijeg odgovora i da se odgovori na izazove sa kojima se profesionalci u praksi susreću tokom svog rada. Od početka primjene zakona o sprečavanju nasilja u porodici 1. juna 2017. pa do oktobra ove godine, prema podacima koje Ministarstvo pravde mjesečno dostavlja Vrhovnom javnom tužilaštvu, sudovi su na predlog javnih tužilaca produžili više od 119.300 hitnih mera, navela je Šćepanović. U isto vrijeme grupe za koordinaciju i saradnju sastale su se preko 17.700 puta i zajednički razmotrile čak više od 311.600 slučajeva prijavljenog nasilja te izradile ukupno preko 114.200 individualnih planova zaštite i podrške, iz čega se prema njenim rečima vidi da je odgovor države na nasilje u porodici nedvosmislen, kao i da je veliki broj žena i njihovih života spašen blagovremenom reakcijom institucija i njihovih predstavnika.